preminula Udovica Slobodana Miloševića. Kako saznajemo, Udovica bivšeg predsjednika Savezne republike Jugoslavije Mirjana Marković preminula je danas. Prema saznanjima umrla je pre sat vremena. Mira je imala četiri operacije, a nakon posljednje su je ugrožene vitale funkcije i lekari nisu željeli da daju prognoze u vezi sa oporavkom. Mirjana Marković, rođena u Požarevcu 10. jula 1942. godine, Bivša je srpska političarka i supruga bivšeg predsjednika Srbije i SRJ Slobodana Miloševića. Iz braka sa Slobodanom Miloševićem ima dvoje dece, Marka i Mariju Milošević. Bila je također lider političke partije Jugoslovenska Levica. Poslednje godine života provela je u Rusiji.